Iako u gradu Skalina mimoze zelenila je umetnika, boravi više od 22.000 gostiju, odnosno za 1% više nego lani. Potrošnja je niža, tvrde predstavnici grada. Cene smeštaja u hotelima i privatnom smeštaju su iste, a dobra je i posjećenost ugostiteljskih objekata, koji su do skoro bili poluprazni, piše list Pobjeda. Postoji rješenje za bolje prihode sljedeće sezone, veruju poznavaoci. Jedini način i metod prevazilaženja ovoga jeste investiranje i stvaranje boljih uslova za bavljenje turizmom u svim gradovima Crne Gore. Iako je sada špic sezone, bogata klijentela očekuje se u septembru, pa čak i u oktobru, smatra sagovornik. Ovi turisti imaju veću platežnu moć, pa se od njih više i očekuje. Postoji razlog zašto baš u ovom periodu posećuju Herceg Novi. Mnogi od njih ne vole gužve, ne vole vrele dane, ne vole visoke temperature, a naravno udobnost, svi to znamo, i kad smo mi imali priliku da budemo na neki način kupači, davno prije 20-30 godina, uvijek je bilo najudobnije u septembru mjesecu. Iako nisu zadovoljni potrošnjom, predstavnici Herceg Novog zaradili su skoro 116.000 evra, naplaćujući boravišnu taksu. Podatak je turističke organizacije. Većinu turista, gotovo 20.000, čine stranci. Ukoliko ste se uputili baš ovde, osim raznovrsne turističke ponude, očekuju vas gužve u saobraćaju, duge kolone na magistrali i zauzeta parking mesta, piše Pobjeda.